Rezultati 15. kola opštinske fudbalske lige. Fudbalski klub Homoljac, Fudbalski klub Polet Suvi Do 0-0, Sportsko fudbalsko udruženje Vrelo 1-9-7-1, Sportsko fudbalsko udruženje Bliznak Medveđica 2-0, Mlava Zvezda 1-1, Osanica Budućnost 3-0, Vukovac 98 Borac 1-3 i Fudbalski klub Laznica OFK Selište 0-1. Slobodan tim u 15. kolu bio je Fudbalski klub Sloga iz Jošanice. Posle odigranog 15. kola Borac iz Vukovca prvi na tabeli sa 39 bodova, drugo mesto sa 38 zauzima Fudbalski klub Homoljac Žagubica, treći je Polet iz Suvog Dola 27 bodova i na četvrtom mestu je Sportsko fudbalsko udruženje Osanica iz Osanice. Sledi Fudbalski klub Milatovac na petom mestu, zatim Selište, Vukovac, Fudbalski klub Sloga iz Jošanice sa 15 bodova, isto koliko ima i Sportsko fudbalsko udruženje Bliznak Medveđica iz Bliznaka 13 bodova i na 10. mestu je Sportsko fudbalsko udruženje Vrelo 1971 iz Milanovca, 9 bodova ima Laznica, 12. mesto je Zvezda iz Zvarice sa 5 bodova, isto koliko ima i Fudbalski klub Mlava iz Ribara na 13. poziciji. Parovi 16. kola opštinske fudbalske lige, utakmice se igraju u 15:30 i 10 sati, a sastaju se OFK Selište, Sportsko fudbalsko udruženje Vukovac 98, Borac Osanica, Budućnost Mlava, Zvezda Vrelo 1971, Sportsko fudbalsko udruženje Bliznak Medveđica, Fudbalski klub Homoljac i Polet iz Suvog Dola Sloga. Slobodan tim u 16. kolu biće Fudbalski klub Laznica iz Laznice.